obuka delegata Područnog fudbalskog saveza Subotica održana je u prostorijama fudbalskog kluba Obiliću u Novom Kneževcu. Prema rečima Ivana Bošnjaka, potpredsjednika Područnog fudbalskog saveza Subotica, ova obuka delegata je deo redovnih aktivnosti koje savez provodi svakih 6 mjeseci. Područni fudbalski savez sastoji se od 5 opštinskih i gradskog saveza Subotice i kao takvi zastupamo jedan ozbiljan region što se tiče severa Fudbalskog saveza Vojvodine i mogu da kažem da Područni fudbalski savez kroz svoje aktivnosti je kao jedan od najboljih područnih saveza u okviru Fudbalskog saveza Vojvodine edukuje svoje delegate i upravo i ova današnja sednica je upućena ka tome da svake godine, odnosno svaki 6 mjeseci edukujemo delegate kako bi što bolje uradili svoj posao kao predstavnici Područnog saveza na prvenstvenim utakmicama. Obuku, odnosno edukaciju delegata, vodio je komesar za takmičenje Saša Gužvić. Teme koje su tom prilikom obrađene jesu priprema za obavljanje dužnosti delegata, poznavanje propozicije i pravilnika o takmičenju, disciplinskog pravilnika, kao i novine u vezi komnet sistema Fudbalskog saveza Vojvodine. Ovaj put pribegli u odnosu na klasično testiranje delegata. Pribegli smo da to uradimo preko video, bimo jednu ozbiljnu edukaciju. Ja mislim da ako delegati i rukovodstvo Saveza prihvati ovakav oblik edukacije, da ćemo sa ovim i nastaviti. S tim što u svakom slučaju smatram, jedan sam od zagovornika koji je rekao da ovaj vid edukacije će doneti jedan napredak u znanju i spremnosti delegata da obavljaju svoju dužnost delegata. Kako je na kraju zaključio naš sagovornik, edukacija delegata omogućit će podizanje kvaliteta nivoa takmičenja Područne fudbalske lige Subotica.